Učenici prve bošnjačke gimnazije Sarajevo Fahrudin Delić i Nola Šegalo osvojili su bronzanu medalju na Evropskoj olimpijadi iz fizike održane u Latviji. Ovi mladi i talentirani učenici danas su naši gosti zajedno sa liderom ove ekipe, Senadom Isakovićem, inače profesorom u Richmond Park College srednjoj školi u Sarajevu. Dobar dan svima i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli i dobar dan vama i vašim gledalcima također. Dobar dan. Evo, ja ću nekako krenuti od onih koji su, ako smijem kazati, možda i najviše zaslužni da se Senad ne naljuti. Prije svega, naravno, čestitke na osvojenoj medalji. Hvala vam puno. Vjerujem da su se utisci slegli s obzirom da je takmičenje bilo prije nekoliko dana. Fahrudin je netom prije odlaska na ovo takmičenje sasvim slučajno bio gost naše emisije po nekom drugom pitanju. Između ostalog, bilo je šta očekujete na takmičenju i Fahrudin je, vjerovali ili ne, rekao da očekuje najmanje bronzanu medalju. Je li tako? Jesi tako probio. I evo ga, par dana kasnije, ponovo u našem studiju i to sa bronzanom medaljom. Pa da, evo sada napokon, hvala Bogu da se ovako ovo desilo i mislim, očekujemo sada da se ne ureknem sljedeće, očekujemo srebro, pa hajde da vidimo šta će dalje biti. Hoćemo li za sam početak, evo neko od vas, bilo ko objasniti zapravo o kakvom takmičenju se uopće radi, koliko učenika je učestvovalo i šta je svrha zapravo takmičenja? Čisto da malo gledatelje uputimo za one koji ne znaju zapravo. Pa evo možda da ja pokušam objasniti. Dakle, radi se o Evropskoj olimpijadi iz fizike, to je međunarodno takmičenje na koje je ove godine učestvovalo 30-ak zemalja. Svaka zemlja mogla dovesti po 5 učenika, tako da je ukupno negdje oko 150 učenika najboljih, moram misleći, iz Evrope se takmičilo i učestvovalo na tom takmičenju. I ona je ovako javno da čestitam zaista Fahrudinu iz Bošnjačke gimnazije i Noli iz međunarodne škole na zaista sadnom rezultatu. Moram misleći da su oni bili u sigurno pola, 50% najboljih učenika na toj olimpijadi, što znači da su oni jedni od najboljih učenika, najboljih fizičara mladih u Evropi. A to zaista nije mala stvar. Upravo tako. Nola i Fahrudin su jedini takmičari iz Bosne i Hercegovine, ili tako? Nola i Fahrudin imamo još tri takmičara iz Bosne i Hercegovine. To je također bio Mohamed Sokolović iz međunarodne škole. On je također osvojio bronzanu medalju, nažalost nije sad ovdje sa nama. Također imamo Alena Mrdovića iz druge gimnazije koji je jako dobar bio. I imamo Dragana Markovića, on je nam dolazi iz Bijeljine. Sjajno. To je bila naša ekipa najboljih fizičara mladih koji će opet predstaviti našu domovinu ovaj put na međunarodnom takmičenju fizike koje se održava u Izraelu za par dana. Da. Nola, koliko ste se pripremali za ovo takmičenje u Latviji? Pripreme traju, mislim, spremamo se, mogu reći, čitavu godinu. Pripreme intenzivne smo imali na Prirodno-matematičkom fakultetu gdje smo radili eksperimente sa prethodnih nekih olimpijada iz fizike i nekoliko sedmica su trajale te pripreme intenzivne, ali naravno budući da moramo proći još neke levele takmičenja, na primjer kantonalno, federalno, državno, prije nego što prođemo na Evropsku olimpijadu, spremali smo se dosta i ranije za ove nivoje takmičenja. Tako da mogu reći da pripreme traju otprilike čitavu godinu. Da, evo što je rezultiralo tim medaljama. Jeste li se puno pomučili zapravo da tu medalju ponesete kući? Pa jeste, mislim, kada dođete tamo na takmičenje nije to jednostavno, jer ipak niko vama od lidera ni od fizičara neće vam reći da on od vas očekuju neku medalju, ali ipak vi to znate u sebi da prvo što vi trebate očekivati medalju da uradite što najbolje što možete, pa onda zatim da imate, predstavljate također društvo fizičara, predstavljate svoju školu, predstavljate tako isto i Bosnu i Hercegovinu. A da li je teško? Naravno da jeste, sve što se želi se ostvariti u životu, mora se dati 100% sebe u to, čak neke se stvari treba odricati, na primjer, sigurno možemo reći svi od nas pet takmičara, možemo reći da nekada možda nismo izlazili sa svojim drugovima, možda nešto nismo mogli raditi, možda nismo, mogli smo potrošiti vrijeme na neki drugi način, ali mi smo ipak odlučili da provedemo to radeći fiziku i dajući 100% od sebe. Mislim da se nadovežem samo, to je ipak ono što volimo, što smo mi izabrali. Dakle, mi između ostalog i uživamo u tome ponajviše. Nama je cilj na takmičenju da kako god bila očekivanja drugih, naše lične očekivanja su da damo svoj maksimum, da uradimo najbolje što možemo i shodno tome možemo se nadati odličnim rezultatima.
Upravo tako. Evo, za nekoliko dana očekuje vas ponovo takmičenje u Tel Avivu, tako da zapravo za vas nije bilo niti odmora, niti vremena za slavlje. Nažalost, pretpostavljam da ste morali još više i još jače raditi da biste se spremili za Tel Aviv. Pa eto, nije nažalost, kako bi ja to rekao. Sada smo dobili tu neke medalje. Ovo nam je samo treba biti, nas tri člana koji smo s ovoj medalji, ova dva što nisu. To nam samo treba biti jedan motiv da idemo što više dalje i sada smo pokazali u stvari da možemo uzeti bronzanu medalju. Nas troje, ovo malo dvoje nije imalo sreće, ja sam siguran da oni isto imali su veliku mogućnost, jednostavno takav je dan. I sportistima se desi da jedan dan nemaju sreće, tako da očekujemo još bolje medalje i čak još više medalja u Tel Avivu. Ja se iskreno nadam da će to i biti tako. Senada, mnogi učenici ne vole fiziku, te im ona onako uz matematiku predstavlja jedan od najomraženijih predmeta u školi. Vi kao profesor to vjerovatno vrlo dobro znate. Pa to je, nažalost, tačno da mnogi učenici ne vole fiziku. Ali ono što je još možda poražavajuće često je da mnogi od njih misle da je ne mogu skontati. Nažalost. Ali ja vjerujem da bilo ko može da razumije fiziku, samo ako se ona dovoljno jednostavno objasni. Dakle, ne morate vi znati ni formuli, ni matematiku da biste opisali neku fizikalnu pojavu, nego jednostavno ja mogu tu pojavu opisati ako dovoljno dobro znam, naravno, jel, fizike mogu mi približiti na vama razumljiv način i ja mislim da je to ono što bi se trebalo, kako bi se trebalo sa djecom u školama raditi. To je jedna stvar, a druga stvar je eksperiment. Vi kad vidite, izmirite nešto, to će sigurno da bude mnogo jasnije i sigurno će to zapamtiti prije, nego samo kad neko nešto kaže, ispriča da je to tako. Da. Nedostaje li u školama tih nekih, da kažemo, praktičnih dijelova nastave, evo konkretno praktičnih dijelova fizike? Definitivno nedostaje. Prije svega mislim da mi moramo raditi na obrazovanju nastavnog kadra, da može da rukuje sa tom opremom, a osim toga, mislim da ni same škole nemaju baš dovoljno sredstava da bi mogli nabaviti neku eksperimentalnu opremu kojom bi mogli djecu pokazati neku demonstraciju, ogled, eksperiment. I u tome zapravo leži cijeli problem? Pa ja mislim da da. Ipak je fizika eksperimentalna nauka i trebalo bi se kao takva i izučavati. A imate li neki savjet kako da se učenici motiviše? Oni recimo koji kada vide fiziku na rasporedu jednostavno ne žele taj dan u školu. Kako da to promijene? Imali uopće neki način? Evo, Nola i Fahrudin se smiju, možda i oni imaju neki savjet. Ja bih samo htjela da kažem da mislim da jedan od većih problema je što učenici imaju neku predrasudu, neki strah prema fizici, da li će pogriješiti, misle da je to previše striktno. Međutim, što više griješite, sve ste zapravo bolji i bolji. Tako da moj savjet bi bio slobodno griješite, nemojte imati takav strah. Fizika je meni lično poput dječje igre, treba da se griješi, nema veze, sve dok vi učite i dok se vi zabavljate u jednu ruku. Tako da riješite se tog straha što prije, nemate razloga da se bojite. Evo, Fahrudin klima glavom na ovo sve. Pa ja sam tako isto također se slažem, ali također tako treba ne gledati samo fiziku, ima i ostali predmeta u školi, također neke, tako treba ići kroz život, naravno, jel? I mi ne bismo bili na olimpijadi, ne bismo ništa ostvarili, nas je tada bilo strah. Tako i neke manje, treba početi od manjih stvari. I nas je nekada bilo možda strah neke matematike, fizike, mene je nekad bilo strah i bosanskog, ali onaj, kako ide se više manje dalje, naučite te neke stvari, to se naravno treba potencirati u školama, kod kuće, jer je to jednostavno nešto se nauči, nešto što to trebate sami doći do toga. Da. Pa ona, Nola kaže da možete osobno griješiti, možete, ali ne budete na takmičenjima griješiti. A na časovima šta ako dobijemo jedinicu zbog tih pogreški? Pa Bože moj, mislim, jedinica se uvijek može ispraviti. Evo. Evo, kaže profesor, jedinica se uvijek može ispraviti. Slažem se svakako. S tim, Fahrudine, Prva bošnjačka gimnazija itekako nagrađuje talentirane učenike, pomaže im zapravo da odu na ovakva takmičenja. Evo, zanima me konkretno i ovo takmičenje. Jeste li ga morali sami finansirati ili imate podršku od nekoga? Pa, ja bi iskoristio baš ovu priliku uskoro odgovor na vaše pitanje. Prvo da se zahvalim kantonalnom ministarstvu obrazovanja kantona Sarajeva, pogotovo kantonalnoj ministrici, gospođi Bogunić, zatim premijer kantona Sarajeva, gradu Sarajeva, koji su nam zaista ove godine pomogli, dali obećanje, ispunili to sve obećanje i finansirali se oba naša takmičenja i odlazak na Evropsku olimpijadu i na ovu međunarodnu.
I moram istaći da, da nam je to mnogo olakšalo stvari i da je to zaista dato, dalo rezultate. Ovo je Evropska olimpijada, olimpijada rijetka u nekoliko zadnjih godina gdje nismo morali da se brinemo oko financijskih sredstava i je odmah to rezultiralo sa čak 3 osvojene medalje. To dakle olimpijada na kojoj smo osvojili najviše medalja ikada. Mogu da sam na dopunicu, ako nije problem. Evo, sada ove prve godine, ja ne znam nešto, bio sam prije na pripremama i društvu Fischera sam neko bio. Prvi put smo dobili neko to finansiranje, odmah smo dobili 3 bronzane medalje. Sada imamo mi sljedeći cilj, jel, da osvojimo što više medalja. Sada u Tel Avivu, da u stvari pokažemo, ako se ulaže ne samo u Fischer, nego i matematičare, informatičare, u tekvando, plivanje, klizanje, fudbal, košarku, da Bosna i Hercegovina ima talenata. Mi smo dolazimo iz Bosne i Hercegovine, dobili smo to neko financiranje koja nije velika svota. Taj novčan iznos stvarno nije velika svota koliko imaju ministarstva. Da, ali je bio dovoljan zapravo da odete i na... I više nego dovoljno da odemo, da se pripremimo, da damo 100% od sebe i rezultiralo. Kada bismo mi svaki put znali odmah u martu da mi imamo to neke sigurne financije, da se ne brine niko u društvu fizičara, da damo 100% od sebe svi na pripreme, ja mislim da bi sljedeće godine čak bilo bolje, dosta, dosta bolje, jer imamo generacije koji imaju dosta potencijala, koji mogu sigurno više od nas uraditi. Da, kakva vas znate ili kakva vas konkurencija očekuje u Tel Avivu? Pa očekuje nas gora nego sigurno na Europskoj olimpijadi, ali mi radimo svoje zadatke, konkurencija radi svoje zadatke i mi ne gledamo uopšte ko nam je konkurencija, mi gledamo kako smo vi i kako ćemo mi svaki dan napredovati. A ostalo nadamo se da oni neće napredovati kao mi i to je jedno što moramo reći. Tako da biste vi donijeli, kako Fahrudin kaže na početku razgovora, srebrnu medalju nakon ove bronze, što je nekako i logičan. Slijedi još samo za kraj jedno pitanje, hoće li ova ljubav prema fizici ostati samo za sad na ovim takmičenjima ili vi možda sebe u budućnosti vidite kao nekog drugog Senada ili profesora fizike ili nešto slično? Pa ovo, ja mislim da nam je samo neka kao odskočna daska, ne mora da bude ni to. Mi smo odlučili da se takmičenjima upravo zbog ljubavi prema fizici, a ova ljubav će naravno biti sve veća i veća u budućnosti i ja lično namjeravam da se nastavim baviti fizikom još opširnije, još mnogo više i vjerujem da je tako i sa ostalim članovima tima. Jeste, ja planiram već pisao neki studij fizike u Njemačkoj, to planiram već otići i planiram se jednog dana pokazati u stvari, kao što su mnogi fizičari u društvu fizičara i takmičara do sada pokazali su u stvari i da nakon takmičenja predstavljali su Bosnu i Hercegovinu na raznim naučnim skupovima, na CERN-u, na mnogim istraživanjima kojima. Kada mi vidimo to u stvari, takmičari, ovi mladi ljudi, kada vidimo da postoji takvi fizičari, nama to daje neku snagu da svaki dan uzmijemo da radimo sve više. Upravo tako. Hvala vam mnogo za ovo gostovanje, mnogo sreće u Tel Avivu. Nadam se da ćete nam opet doći u Bosni i Hercegovini sa nekom novom medaljom. Hvala vam.